Osmoro mladih nezaposlenih ljudi dobilo je šansu da od 1. maja do 31. oktobra ove godine ostvare praktičnu doobuku nakon čega bi trebalo da ostanu u radnom odnosu u firmama sa kojima su potpisani ugovori. Uz pomoć doobuke u prošloj godini do posla je došao i Prijedorčanin Borivoje Krneta. Doobukom što je provedena u firmi Gavranović, naučio sam mnogo toga i tu želeo bih da ostanem, ostao sam da radim. Kako je nezaposlenim najbitnije da dođu do posla koji bi im omogućio sigurniju budućnost, tako je i poslodavcima koji se bore za tržište važno da imaju osposobljenog i stručnog radnika. Za nas je radnik najbitniji, a mi se nadamo da nakon 6 mjeseci da ćemo tog istog radnika ostaviti na istom radnom mjestu. Grad Prijedor i Udruženje Progres ove godine će izdvojiti po 9600 maraka, a od 2011. godine u Prijedoru kroz ovaj projekat prošlo je 40 ljudi, dok ih je 30 dobilo posao. Znači u 6 preduzeća 8 mladih polaznika će završiti kvalifikaciju i mi se iskreno nadam da će naći zajedničku riječ sa poslodavcem i da će ostati u radnom odnosu. Mi nastojimo da, kao što je to slučaj u regiji Prijedor i u drugim regijama, iznađemo sredstva na lokalnom nivou. Tako da smo ove godine uspjeli već da od 9 u 4 regije obezbijedimo sufinanciranje. Projekt Pomoć za samopomoć realizuje se u 9 regija u BiH, od kojih su u Republici Srpskoj Foča, Prijedor i Srebrenica, a ranije bila i Banja Luka. Do sada je realizacijom ovog projekta u ova 4 grada omogućena praktična doobuka, stručno osposobljavanje i zaposlenje za 115 lica pretežno zanatskih zanimanja.